Održalo se veteransko balkansko prvenstvo u Novom Mestu, predivna atmosfera, predivan balon, što kaže pravi, to se zove veledrom zato što ima biciklistička staza. Održano je u konkurenciji zaista jakoj. Cijela reprezentacija Srbije brojala je negde oko 28 članova u atletici. 66 medalja je osvojeno, to je jedan najveći zbir medalja koji je osvojen na dvoranskom balkanskom prvenstvu. Ja sam osvojio 4 medalje, 2 sam osvojio srebrne i 2 sam osvojio bronzane. Srebrne su bile u Koplju i u 4x200 metara u štafeti, prva izmena sam trčao, i bronzane su bile u bacanju diska i bacanju kugle. Zaista je bilo izvanredno organizovano takmičenje, Slovenci su zaista pravi organizatori, tako da očekuje nas sada i letnja u septembru u Volosu u Grčkoj, Balkanijada, koja će biti još masovnija, što kaže, i još više posjećena.